Ovo su vesti na programu Radio televizije Stara Pazova. U Srbiji je prema poslednjim podacima od posledica zaraze koronavirusom preminula još 41 osoba, a koronavirusom je zaraženo 4512, od testiranih 14079. Na respiratorima je 252 pacijenta, a ukupno je hospitalizovano 7116 osoba. Građani Srbije će ove godine moći na letovanje u Grčku uz potvrdu da su vakcinisani bilo kojom vakcinom ili uz negativan PCR ili brzi test, a grčke granice će za naše turiste biti otvorene najverovatnije već sredinom aprila, iako sezona zvanično počinje 14. maja, rekli su danas u Beogradu ministri turizma Srbije i Grčke Tatjana Matić i Haris Teoharis. Grčki ministar je na konferenciji za medije rekao da će njegova zemlja prihvatiti sve vakcine, uključujući i kinesku i rusku, iako one još nisu prihvaćene na nivou Evropske unije. Evropska unija planira da od juna počne sa primjenom digitalnih zelenih sertifikata koji bi trebalo da sadrže informacije o vakcinaciji, negativnom PCR testu ili prisustvu antitela u cilju relaksacije putovanja unutar Evropske unije. U Briselu naglašavaju da će i građani trećih zemalja, uključujući i Srbiju, imati načina da dobiju ovaj dokument kojim bi trebalo da se olakša slobodno kretanje unutar Evropske unije u toku pandemije. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić obišao je radove na izgradnji deonice autoputa od Pojata do Kruševca u okviru budućeg Moravskog koridora koji će spojiti autoput Beograd-Niš sa autoputem Miloš Veliki. Najavio je da će autoput biti gotov za 3 godine te da će od Čačka do Niša stizati se za sat i po. Ministarstvo privrede raspisalo je danas javni poziv malim, srednjim i mikropreduzećima i preduzetnicima kao i zadrugama za dodelu bespovratne pomoći kroz program podrške malim i srednjim preduzećima za nabavku opreme za koji je opredeljeno bespovratno 1,55 milijardi dinara. Program predstavlja kombinaciju povoljnih kredita i bespovratnih sredstava države u iznosu do 5 miliona dinara po privrednom subjektu. Regionalna razvojna agencija Srem u saradnji sa Kancelarijom za mlade opštine Stara Pazova u utorak i sredu realizovaće u Staroj Pazovi dvodnevnu obuku za početnike u biznisu. Cilj održavanja obuke, koja će biti organizovana u prostorijama inovativnog start-up centra, je obezbeđivanje višeg nivoa znanja preduzetnika i početnika u biznisu. Polaznici će kroz 6 modula biti informisani kako se postaje privrednik, a obuku u trajanju od 2 dana vodit će Tanja Mijajlović iz Regionalne razvojne agencije Srema. Po završenoj obuci polaznici dobijaju sertifikat koji je priznat od strane Nacionalne službe za zapošljavanje i ostalih državnih institucija koje podstiču samozapošljavanje i otpočinjanje biznisa. Obuke su besplatne i izvode se po metodologiji Nacionalne agencije za regionalni razvoj. U 24. kolu Srpske lige Vojvodina Dunav je u Subotici pobedio ekipu Bačke 1901 rezultatom 3-1. Podunavac je u Belegišu igrao nerešeno sa ekipom Slobode iz Novih Kozaraca 1-1, dok je Jedinstvo na svom terenu izgubilo od ekipe Feniksa 1995 iz Apatina 0-3. Na tabeli trenutno Omladinac se nalazi na 8., Jedinstvo na 14., a Dunav je 18. U 21. kolu Vojvođanske lige grupa Jug Jadran je na svom terenu izgubio od ekipe Sloge iz Erdevika rezultatom 1-2. Opštinski derbi između Nove Pazove i Vojke završen je pobedom Radničkog 2-1. Podunavac je u Šajkašu izgubio rezultatom 2-0 od ekipe Borca. Na tabeli Radnički se trenutno nalazi na 10. mestu, Podunavac je 12., Sremac iz Vojke 13., a Jadran je na 17. mestu. Rukometašice Mladosti su juče u Novoj Pazovi u 16. kolu rukometne Superlige za žene savladale ekipu Zaječara 1949 rezultatom 33-27. Pobjeda je ostvarena nakon preokreta jer je na poluvremenu rezultat bio 14-18 za gošće. Nakon ove pobjede i nova 2 boda rukometašice Mladosti su na 8. mestu na tabeli. U
Utorak nas očekuje promenljivo oblačno, na jugu i istoku mestimično sa slabom kišom. Vetar slab i umeren, severni. Najniža temperatura od 1 do 7, a maksimalna dnevna od 15 do 19 stepeni. Bile su ovo vesti za 29. mart. Hvala vam na pažnji.